Oblasti kojima se bave mladi su sve brojnije i brojnije. Neke od njih, koje su posljednjih godina najaktuelnije u Knjaževcu, su omladinski aktivizam i volonterizam, street workout, kao i skateboarding. Mladi uspješno usklađuju svoje obaveze sa van nastavnim aktivnostima i trude se da se što više usavršavaju u oblastima kojima se bave. Međutim, nemaju baš uvek adekvatne uslove za to. U ovoj emisiji prikazat ćemo vam Knjaževac očima mladih. O mladima u Knjaževcu nekada se govorilo kao o još jednoj prolaznoj generaciji koja će otići na fakultet i pokušati da se snađe u nekom većem gradu sa više mogućnosti. No, proteklih godina situacija se znatno menja. Lokalna samouprava sve više se okreće omladini kroz formalno, ali i neformalno obrazovanje i pokušava da stvori što bolje uslove za usavršavanje, školovanje i zaposlenje. Opština Knjaževac se trudi da u svim segmentima svog delovanja mlade stavi kao prioritet. Da li je to prilikom raspisivanja bilo kakvih konkursa ili organizacije bilo kojih programa, trudimo se da su mladi uvek prvi. Raspisujemo konkurse za udruženja građana, gde također stavljamo prioritet za omladinsko udruženje i projekte koji bi se bavili mladima. Ipak pitanje je da li baš svi mladi ljudi mogu da računaju na podršku lokalne samouprave. Mi smo mala street workout grupa iz Knjaževca, ima nas ukupno 7, nastali smo marta 2014. godine i u početku smo bili baš dosta, ali smo se vremenom smanjivali zato što su neki odustajali, neki nisu bili ozbiljni. Bili smo naša grupa baš dosta puta u sportskom savezu i nismo baš dobili neku podršku. Kako vam podršku treba od njih? Pa, treba malo finansijski da nas podržim. Šipke nam nisu baš kao što treba i uslovi ovdje baš nisu. Trava, blato se skuplja kad je kiša. Mi smo ekipa koja vozi, koji se bavi ekstremnim sportom u Knjaževcu. Imamo našu stranu, Trule Babe, vozimo već nekih 3-4 godine. Vozim BMX već otprilike 2 godine. Počeo sam sa Nikolom Stevanovićem. On je prvi drug za kog znam da vozi BMX. Vozimo dosta dugo, skoro svaki dan. Vozimo po gradskoj površini. A da li ste imali nekada mjesto za se? Imali smo skate park u Knjažačkoj gimnaziji. To je nekim slučajem uklonjeno. Dosta je naporno, pogotovo što mi nemamo uslova za to. I dosta je opasno jer na gradskoj površini ima puno i vozila i pešaka. Podneli smo inicijativu za izgradnju skate parka u Knjaževcu, ali nije ušlo u budžet opštine. Rekli smo da je projekat prošao, ali da tek sljedeće godine će biti izgradnja i da će gledati da ga naprave. Nevladin sektor je u proteklih 10 godina sve aktivniji. Sve više mladih aktivno učestvuje u volonterskim akcijama, kao i u međunarodnim i lokalnim projektima. Jedno od glavnih mesta okupljanja mladih sa idejama jeste i Omladinsko ćoše. Omladinsko ćoše je prostor koji je lokalna samouprava opštine Knjaževac dodelila na korišćenje Omladinskom klubu Interkult. Omladinski klub Interkult je 2007. godine osnovan od strane Centra za kreativni razvoj sa ciljem da kod mladih podstiče i razvija aktivizam, volonterizam, da ih podstiče da razvijaju svoje kreativne ideje i da ih uči neformalnom obrazovanju. Iz godine u godinu broj volontera, ali i uspešno realizovanih akcija je sve veći. Volonter Omladinskog ćošeta sam već par meseci, za to vreme sam naučio dosta o volonterizmu i aktivizmu. Ranije sam bila veliki tremoroš i dosta povučena, ali sam se tokom aktivnosti u Omladinskom ćošetu oslobodila straha i treme. Za 9 godina postojanja kroz klub je prošlo preko 400 mladih koji su uspješno realizovali preko 30 projekata. Neki od najznačajnijih su u delovnom predmetu SA, gdje smo kao mi kao klub predstavljali kulture različitih zemalja kao što su Španija, Italija, Velika Britanija ili Kina. Onda razni projekti koji su rađeni u saradnji sa osnovnim i srednjim školama, kao što su Ozeleni se, Parlamentacija ili Nastavljamo bolju sliku. Jedan od partnera Interkulta jeste i Centar lokalne demokratije LDA Knjaževac. Oni su u prostoru Omladinskog ćošeta organizovali infoservis koji mladima predstavlja aktuelne konkurse, seminare, treninge.
Info.knjaževac je infoservis koji je, da tako kažemo, žive u okviru projekta Regionalna platforma za učešće i dijalog mladih na Balkanu, koji je realizovan na lokalnom nivou LDA Knjaževac. Info tačka omogućava mladima pristup informacijama koje su za njih jako važne, na primjer informacije o konkursima, seminarima, formalno i neformalno obrazovanje, o regionalnim i lokalnim događajima itd. Pored projekata koje rade tokom cele godine, mladi su pokrenuli i brojne inicijative u gradu, kao što su osnivanje omladinskog centra, izgradnja skate parka ili uređenje terena za street workout. Inicijativu za otvaranje omladinskog centra u Knjaževcu pokrenula je grupa mladih ljudi sa željom da u prostoru Gurgusovačke kule napravi jedan samoodrživi lokal koji bi sav prihod ulagao u kulturno-umetnički program. Naime, prostor Gurgusovačke kule je nedavno renoviran, ali se i dalje koristi samo jednom godišnje u toku Festivala kulture mladih Srbije. Ovu inicijativu podržale su brojne nevladine organizacije, ali i sami predstavnici opštine kojima smo ovu ideju predstavili na jednom od sastanaka. Mi se iskreno nadamo da ćemo do kraja godine ovaj prostor početi pametno da koristimo. Vreme je ipak pokazalo da mladi nisu samo prolazna generacija, ali da su i tema koju se uvek može posvetiti više pažnje. Knjaževac je, kao što ste mogli da vidite, bogat mladim ljudima koji razmišljaju kako da poboljšaju sebe i svoju okolinu i traže rešenje za probleme na koje nailaze. Skretanjem pažnje oni traže pomoć i podršku od lokalne samouprave, ali i svih nas.